U Bratuncu će danas biti obilježeno 27 godina od zločina nad 3500 Srba iz Srednjeg Podrinja koje su od maja do decembra 1992. godine ubile muslimanske snage. U tom periodu u Srebreničkoj opštini ubijeno je više od 400, a u Bratunačkoj 560 Srba, većinom civila, među kojima veći broj žena i djece, i uništena su 43 srpska sela sa više od 100 zaselaka, te više vjerskih objekata i grobalja. Obilježavanje 27 godina od stradanja Srba u Podrinju posvećeno je svim srpskim žrtvama iz ovog kraja u odbrambeno-otadžbinskom ratu, a organizuje se kao znak sjećanja na stradanje Srba na Petrovdan 1992. godine u selima oko Srebrenice i Bratunca, kada je ubijeno 69 i zarobljeno 22 vojnika i civila, od kojih niko nije preživio. U Bratuncu je kolega Nenad Petrović. Preživjeli mještani, prijatelji, ali i predstavnici organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata obilježavaju danas u Bratuncu stradanje Srba Srednjeg Podrinja. Prisjetit će se i upalit će svijeće na grobove nevino stradalih Srba, ali i onih koji su svoj život dali za stvaranje Republike Srpske. Mnogi srpski civili u okolini Srebrenice ubijeni su ispred svojih kućnih pragova, neki su odvedeni u srebreničke logore gdje im se gubi svaki trag. Tim povodom sa nama je gospođa Radojka Filipović iz organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Republike Srpske. Gospođo Filipović, recite nam koji je cilj organizacije ovakvih komemoracija i kakvu poruku želite poslati? Ubijanje Srba u Srednjem Podrinju počinje još u aprilu 1992. godine. Dobro ste rekli, Srbi u Podrinju ubijani su na velike pravoslavne praznike kao što je Božić, Đurđevdan, Vidovdan, Petrovdan. Ubijani su pred svojim kućama, u svojim kućama, na njivama, u zasjedama. Ubijani su samo zato što su Srbi i samo zato što su se drznuli da brane svoja vekovna ognjišta. A ono što su imali nameru, sistematski i planski, jeste da ovaj prostor do Drine očiste od Srba i zločine koji su činili imaju sve elemente genocida. Podsjetit ću da su ubijali žene, decu, starce. Ubijali su kompletne porodice. 14. decembra 1992. godine Slavka Matić je ostala bez supruga Radivoja, svojih kćerki Gordane i Snežane. Brano Vučetić od 9 godina istog dana ostao je bez oca, majke, brata, a sa 9 godina odveden je u Srebrenički zatvor. Cvetko Ristić, 9-godišnji dečak iz Kelana, ostao je 16. januara 1993. godine bez kompletne porodice. Ubili su mu oca, majku, sestru, a brata Miću, koju je imao samo 16 godina, odveli su u nepoznatom pravcu. Ni do danas kosti 16-godišnjeg Miće nisu pronađene. Ono što možemo reći da je Srebrenica imala i svoje logore. U logore se vodili i decu. Brano Vučetić je imao 9 godina, Olivera Filipović 3 godine kada su odvedeni u Srebreničku logor, a zamislite, Nemanja Filipović imao je samo 7 mjeseci i on nije odveden, nego je odnešen u Srebrenički logor. Da li te činjenice čuju predstavnici međunarodne zajednice? Čini mi se da međunarodnu zajednicu ne interesuje ono što se desilo pre jula 1995. godine, a mi uporno pokušavamo im reći da se ovde desio stravičan zločin i da ovde postoji srpska Srebrenica koja se desila mnogo pre jula 1995. godine. Srpska Srebrenica se dešavala tokom 1992. i početkom 1993. godine, a svet na sve ovo je ćutao i nikada, pa čak ni do danas, nije hteo da progovori, a to potvrđuje i svojim nedolaskom na obeležavanja svake godine, bez obzira što im uporno šaljemo na vreme pozivnice, kao da imaju nameru da se istina o stradanju Srba još dugo drži pod tepihom, kako mit o Srebrenici ne bi pao, odnosno one istine i laži koje je i svet prihvatio ne bi bile razotkrivene. Da li te porodice, da li porodice srpske porodice mogu da očekuju pravdu i kako se za tu pravdu boriti?
Ono što mi možemo da kažemo danas jeste da postoji jedan zločin koji trenutno čini pravosuđe BiH, ali to je zločin u miru prema onima mrtvima, a i prema porodicama koje traže pravdu. Time što predmete ratnih zločina počinjeni u Podrinju svesno drže u ladicama, oni skupljaju prašinu, a sve s ciljem da vreme prođe, da počinioci ovih monstruoznih zločina umru, da svedoci umru i da statistika posle bude neumoljiva, koja će pokazati da Srbi u Podrinju po njihovoj statistici i nisu stradali. A ja ću vas podsjetiti, primjera radi, zločin u Gornjim Magašićima 20. jula 1992. godine, gde je za jedan dan ubijeno 8 civila, od čega su 6 bile žene, od čega i trudnica od 17 godina. Predmet je bio u pravosuđu BiH i zamislite, pre par meseci mi dobijamo tužilačku odluku da usled nedostatka dokaza predmet se zatvara i znači nema podizanja optužnice. Kakvu poruku nama pravosuđe šalje? To je da za Srbe znači nema pravde, da zločinci mogu slobodno da se šetaju ovim prostorima, da žive i umiru kao slobodni građani i bojim se da ako ovakva situacija ostane, da suživota na ovom prostoru sigurno neće biti. Gospođo Filipović, hvala vam na ovome razgovoru, a pred kraj uključenja da kažemo i to da će današnjoj komemoraciji prisustvovati srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, delegacija Vlade Republike Srpske na čelu sa premijerom Radovanom Viškovićem, kao i mnoge druge delegacije. Da kažemo i to da će naša televizija direktno prenositi komemoraciju u Bratuncu od 12 časova odmah nakon dnevnika. Studio. Hvala, Nenade. Iz Bratunca se javio naš novinar Nenad Petrović.